Bitka kod Srebrenika, septembra 1363. godine. U historiji srednjovjekovne Bosne Srebrenik je imao važnu, često i prvorazrednu ulogu, posebno zbog svog geostrateškog položaja. Papa Inocent je pozvao na novi križarski rat protiv Bosne. Poziv je prihvatio ugarski kralj Ludvig I, koji je u 2 navrata napadao Bosnu. Prvi upad ugarske vojske desio se početkom 1363. godine kada je ugarsko-hrvatska vojska opsjedala tvrđavu Sokol. Bosanski velikaš Hrvatinić uspio je da odbrani grad. Kao nagradu bosanski ban Tvrtko mu je poklonio čitavu župu plivu s gradom Sokolom. Bez osvajanja tvrdih gradova ugarski kralj nije mogao ništa ozbiljno postići. Ugarski kralj, nezadovoljan ishodom prvog pohoda u septembru, je uputio protiv Bosne drugu vojsku na čelu sa Paltinom Nikolom, kontom i ostrogonskim nadbiskupom. Došlo je do velikog sukoba gdje je ugarska vojska katastrofalno poražena. Taj poraz smatra se jednim od najvećih poraza ugarske vojske u njenoj historiji. Pored velikih gubitaka u ljudstvu imala je i velike materijalne gubitke. Ugarska vojska je u tom sukobu, osim što je izgubila mnogo vojnika, također je izgubila svoj državni pečat, što se je smatralo sramnim činom u srednjem vijeku, jer je ugarski kralj Ludvig I u svojim narednim poveljama morao zapisati da je izgubio državni pečat i to u sukobu sa Bosnom. Novim se ugarski kralj prvi put služi 18. maja 1364. godine. Godina 1363. se završila sa trijumfom Bosanske Banovine. Sa ovim pobjedama Bosna je sačuvala svoju Banovinu i svoj politički individualitet.